U Srbobranu, gradu domaćinu ovogodišnjeg takmičenja Srbija u ritmu Evrope, sve je spremno za nastup talentovanih muzičkih izvođača uzrasta od 14 do 21 godine. Učestvovaće predstavnici iz 25 lokalnih zajednica širom Srbije, a stanovnici Šidske opštine navijaće za tri mlade talentovane devojke. Pesmu Mantahari, koju je na prošlogodišnje pesme Eurovizije pevala Efendi iz Azerbejdžana, izvešće Teodora Stojšić, učenica srednje muzičke škole u Sremskoj Mitrovici. Ona nam je otkrila kako su tekle pripreme. Pripreme su bile super, sve išlo onako kako je trebalo. Imamo malo pozitivne treme, ali ništa kao preterano. Može nas tamo uhvati kad dođemo na tu scenu i to sve vidimo, ali ovako je sve ok. Pa pomogla nam je naravno opština, ona je finansirala sve ovo što ćemo imati, što ćete vidjeti 15. Imamo krojačicu Draganu, Luka Jašar koji je pripremio sve profesionalne slike, slikao nas da imamo za plakate i šta sve treba za to takmičenje. Koreografiju? Koreografiju Mila Milinković. Numeru prati koreografija koju izvode Šiđanke, 15-godišnja učenica Mitrovačke gimnazije Jovana Miljković i Isidora Arišić, za koju ovaj nastup predstavlja lepo i novo iskustvo. Nastupale smo u takmičenjima raznim, ali meni je prve godina u ovakvom takmičenju i imamo iskustva s takmičenjima, ali ja ne u ovom smislu. U scenskom nastupu takmičenja Srbija u ritmu Evrope Jovana Miljković već ima iskustva. Obzirom na to, upitali smo kakva su očekivanja. Visoka su zato što smo prošle godine uspjeli da dođemo do drugog mesta, a uopšte nismo neka velika opština, a nadamo se ove godine prve. Takmičenje će biti održano u subotu 15. oktobra sa direktnim prenosom od 14 časova na Prvoj srpskoj televiziji, a fanovi simpatičnih predstavnica iz Šida mogu ih podržati SMS porukom pesma Razmak 19 slanjem na broj 1557. Devojke, srećno!